Evo, gospodine Mrkonja, možete ukratko predstaviti vaš kamp na Vlašiću, šta će se sve dešavati u ovim danima? Evo, mi smo se danas okupili, imali smo već zajednički ručak, momentalno su medicinski pregled, lekar pregleda dječake koji nisu imali sistematski, tako da ćemo imati jednu kompletnu tu medicinsku sliku. Već u 17:30 imamo prvi trening, gdje ćemo vidjeti kvalitete i zdravstveno stanje igrača koji su došli. Što se tiče igrača, došli su iz čitave Bosne i Hercegovine. Kamp će pohađati negdje 35 dječaka uzrasta 96. je najviše zastupljeno i nešto 94. godište. Radit ćemo dva puta dnevno. Uglavnom ćemo posvetiti pažnju na otklanjanju individualne, znači nekih nedostataka. Što se tiče taktičkog dijela, to su igrači koji tek sada usvajaju neke taktičke elemente, pa ćemo i tu dosta poraditi na tome. I igrat ćemo normalne utakmice između sebe, što će na kraju biti finale čitavog tog jednog radnog dana, da kažem. Imat ćemo jedan režim jedne sportske ekipe koja se nalazi na pripremama. Znači, pokušat ćemo da im pokažemo kako će to danas, sutra, kad postanu prvotinci, kako će da izvedaju jedne pripreme jedne ozbiljne ekipe. Sa mnom su i pomoćnici, imamo trenera, specijalisti za golmane i još jednog, mogu da kažem da jedan pomoćnik mi je iz Banja Luke, jedan iz Tuzle, tako da smo i po tom pitanju zastupljeni, da kažem, sa čitave teritorije Bosne i Hercegovine. Nadam se da će sa dječacima dopasti ovaj kamp. Mi ćemo s naše strane učiniti sve da im za ovo relativno kratko vrijeme što više pokažemo, da ih obogatimo i pripremimo za pripreme i poslije takmičenja koja u jesenjem dijelu počinje. Kamp smo zamislili da postane tradicionalan, znači Vlašić će biti iduće godine baza rukometaša, s tim da želim da kažem da ćemo iduće godine proširiti i da će i djevojčice uzeti učešće u ovom kampu. Recite mi, najavljivali ste i neke specijalne goste koji će dolaziti tokom kampa. Tako je. Od gostiju tu će biti naš bivši selektor Halid Demirović, Veselin Vujović, moj saigrač iz reprezentacije i metaloplastike, isto tako će doći u posjetu da podrži ove igrače, da im se obrati. Zdenko Antović, naš trener, specijalista za omladinski pogon, će isto imati jedno predavanje. Ja ću održati isto tako jednu temu, tako da ćemo igračima pokušati da ispunimo dan time što ćemo se educirati i znači van terena. Imat ćemo razne projekcije utakmica, raznih vježbi, tako da će, mislim da ćemo da će dječaci imati jednu kompletnu naobrazbu što se tiče rukometne igre. Osim toga, dosta polažemo na disciplini i na odgovornosti, tako da će, znači, imati prilike da vide šta je to satnica, šta je poštovanje tog vremena koje se dogovori. Tako da će ovo biti, ja mislim, jedan opšti uspjeh za tu djecu, da danas, sutra i u životu znaju šta je timski rad i šta su obaveze. Hvala najljepša. Molim.